Udruženje istoričara Pirota i Istorijski arhiv domaćini su dvodnevnog naučnog skupa na kome su prezentovani rezultati projekta Učenje istorije koja to još uvek nije. Projekat je 2017. godine pokrenulo Udruženje za društvenu istoriju Euroclio. To je projekat koji sprovodi Evropsko udruženje istoričara Euroclio u saradnji sa regionalnim udruženjima nastavnika istorije iz regiona Slovenije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Crne Gore, Severne Makedonije i bavimo se najnovijom istorijom, to jest istorijom ratova 90-ih. Pre svega naš cilj je da na jedan odgovoran način u cilju regionalnog pomirenja i saradnje promovišemo rezultate tog projekta koji inače 2019. godine bio nagrađen jednom svetskom nagradom Centra za globalni pluralizam iz Kanade. Udruženje istoričara Pirota i Udruženje za društvenu istoriju Euroclio potpisali su danas memorandum o saradnji. To će biti izuzetno značajno za dalju edukaciju i jačanje kompetencije nastavnika istorije. Jedan veoma bitan segment, pogotovo u današnjici, kada je, nažalost, nastava i uopšte obrazovanje na jednom veoma nezavidnom nivou, trebamo svi pomoći, trebamo svi raditi da se jedan veoma ozbiljan sistem, kao što je obrazovanje, unapredi. Mi kao istoričari učimo o prošlosti, međutim, nastavnici svojim radom u stvari ulažu u budućnost. Kako se ulaže u tu budućnost, tako će nam budućnost i biti. Mislim da bi trebalo svi da poradimo na tome i da podržimo ovaj aktiv nastavnika da zaista dođemo na jedan nivo koji naša zemlja zaslužuje. Na naučnom skupu u hotelu Ana Lux posle dužeg vremena istoričari iz čitavog regiona, prvi put u našem gradu. Meni je posebno zadovoljstvo zato što se u organizaciju uključuje Arhiv Pirota, Muzej Ponišavlja, Ustanove kulture i Turistička organizacija Pirota, što s druge strane pokazuje zaista da Pirot ima i tekako potencijala da ugosti ovakav broj eminentnih kolega i istoričara koji su članovi udruženja Evropskog Euroclio. Veoma je važno, naravno, kroz edukaciju posle korone, brojni seminari koji smo do tada držali jednostavno su prešli na digitalni format. Prvi put sad posle 2019. se okupljamo u ovolikom broju. Tu su kolege iz čitavog regiona, iz bivših jugoslovenskih republika. Grad Pirot će biti naravno dobar domaćin i trudit ćemo se zaista da ponesu lepe utiske iz Pirota. Drugog dana naučnog skupa istoričara u hotelu Ana Lux bit će održana i redovna godišnja skupština Udruženja za društvenu istoriju Euroclio. Gosti će između ostalog imati priliku da posete i Muzej Ponišavlja i Pirotsku tvrđavu.